Vreme danas umereno do potpuno oblačno, toplo i vetrovito, prepodne ponegde sa kratkotrajnom kišom, a od sredine dana na severu sa sunčanim periodima. Duvaće umereni jak vetar u košavskom području jugoistočni, a u planinskim predelima južni i jugozapadni, povremeno sa udarima olujne jačine, saopštava Republički hidrometeorološki zavod. Najviša dnevna temperatura za 29. oktobarski dan od 21 do 27 stepeni Celzijusa. U Beogradu umereno do potpuno oblačno, toplo i vetrovito, ujutru kratkotrajna kiša. Najviša dnevna temperatura oko 26 podeoka Celzijusa. Prema izgledima za narednih 7 dana do 5. novembra, tokom celog perioda biće toplo sa temperaturom znatno iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. U većini mesta od 22 do 27 stepeni. U Žagubici danas toplo i vetrovito sa povremenom kišom. Maksimalna dnevna temperatura 22 stepena. Biometeorološka prognoza za 29. oktobar, ponedeljak. Relativno nepovoljan uticaj biometeorološke situacije na većinu hronično obolelih. Izražene tegobe mogu imati i srčani bolesnici i reumatičari, a u područjima sa košavom opre se savjetuje i nervno-labilnim osobama. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu glavobolje i poremećaja sna. Preporučuje se povećana pažnja u saobraćaju.